Ovako je sinoć počeo treći solistički koncert učenice petog razreda osnovne muzičke škole iz Tuzle Odsjek violina Aide Rešidbegović. Najljepše kompozicije klasične muzike koje su u svojoj ljepoti i zahtjevne izvela je u pratnji korepetitorice Sarah Skopljak. Svirala ih je sa dosta lakoće, iznenadivši publiku kao i svog zadovoljnog profesora. Ona su teška tehnički, ali isto tako sa tog aspekta da ona njih shvati i razumije. Tako da je to bio jedan veliki izazov za nju, ali ona je to stvarno savladala nekom lakoćom koja je mene zaista iznenadila. Predno smo vježbale ja i korepetitorca. Za kratko vrijeme smo dosta stigle. Sviđa mi se kako smo odsvirale i zadovoljna sam. Na repertoaru su bile sonate od Handla i Schuberta i par kompozicija od Punjani Chryslera, Vjenjavskog i Veče. Iznenađujuća posvećenost, snaga uz istinsko uživanje kako publike tako i izvođača učinili su da koncert koji je trajao cijeli sat prođe kao tren. Iako se koncert završio, uzbuđenje i dalje ne jenjava, kao da još nije ni počelo malte, ne? Mi imamo snage za još jedan ovakav koncert, ali na ovom smo zaista poklonile cijelo svoje srce i dušu našoj publici koja se odazvala u velikom broju. Ovo je večerašnja idina premijera kompozicija što je spremala u proteklom periodu sa svojim profesorima. Odziv publike bio sjajan, njihove reakcije još sjajnije, tako da smo zaista ponosne i već sutra krećemo sa novim pripremama za koncerte. U prilog krupnim muzičkim koracima koje pravi još nekoliko činjenica vezanih za Aidu Rešidbegović. Violinu je počela svirati sa 6 godina, već sa 10 održala je svoj prvi samostalni solistički koncert. Učestvovala je na 16 međunarodnih takmičenja gdje je osvojila prve i specijalne nagrade. Pohađala je više regionalnih seminara i radionica. Pa Aida je stvarno onako posebno dijete, ona je zaista veoma zrela za svoje godine i svaki dan radi na tome da napreduje. U ovom nekom kratkom periodu kojem smo mi radili, ona je zaista napravila jedan veliki skok i veliki napredak i jedno sazrijevanje koje se teško može očekivati od djeteta njenih godina. A jedino muzičko obrazovanje ide uzlaznom putanjom. Ogromnu podršku u tome pruža joj porodica, a njen profesor savjetuje da ne posustane. Najvažnije je taj neki kontinuitet, a ako ona nastavi da radi kao što radi sada, mislim da neće biti nikakvih problema da ostvari sve svoje snove i želje i ambicije. Prva prepreka na putu ostvarenja bilo čije želje je ne znati šta tačno želiš cijelim svojim bićem. A i da to zna, njeno opredjeljenje je, kaže, muzika. Poželimo da joj cijeli život bude takav.